delegacija Saveza jevrejskih opština Srbije i Jevrejska opština Niš. Pirotskog upravnog okruga. Delegacija Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, Policijska uprava Pirot. Delegacija gradskog odbora Sugnora. U ime Sugnora Srbije, koordinator Subnora za Pirotski okrug. Delegacija gradskog odbora rezervnih vojnih starešina. Društva za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova do 1918. godine, podružnica Pirot. Gradski odbor Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine. Minutom ćutanja odajemo počast.